Tokom protekle subote i nedelje u COVID respiratornoj ambulanti Doma zdravlja pregledano je 220 pacijenata sa simptomima COVID-19. Kako kažu predstavnici Doma zdravlja, dnevno se u ovu ambulantu javlja između 120 do 150 pacijenata sa sumnjom na COVID. Zaista najenjava pritisak pacijenata, naprotiv sve više dolaze. Mi smo imali zaista vikend pokriven pacijentima, isto kako se završio petak, četvrtak, tako smo imali veliku navalu pacijenata za vikend. Mi smo pregledali 220 ljudi tokom vikenda, od toga je 152 čoveka testirana. Znači, od 152 testiranih, 75 je pozitivno bilo. U COVID delu opšte bolnice trenutno je hospitalizovano 95 pacijenata, od toga je 8 u COVID jedinici intenzivne nege. Dnevno se u COVID ambulanti ove zdravstvene ustanove pregleda 50 pacijenata, a u proseku dnevno hospitalizuje 10 pacijenata. Lekari ističu da se značajan broj pacijenata i otpušta na dalje kućno lečenje usled poboljšanja kliničke slike. Iz bolnice apeluju na sve da se strogo pridržavaju propisanih protivepidemijskih mera kako bi se sačuvalo zdravlje, ali i kapaciteti zdravstvenog sistema. Nošenje maske, držanje fizičke distance i poštovanje svih mera koje preporučuje krizni štab Ministarstva zdravlja, odnosno Vlade Srbije, znači to će nam svima pomoći da se kapaciteti i resursi zdravstvenog sistema očuvaju. Imamo mesta, međutim, ono što sam rekao već više puta, ne treba da testiramo zdravstveni sistem, koje su njegove maksimalne mogućnosti. Cilj je da što više poštujemo mere, da sprečimo i zaustavimo širenje virusa. Prema podacima iz Doma zdravlja, trenutno je 14 zaposlenih zaraženo virusom COVID-19, dok je po rečima direktora opšte bolnice mali broj zaposlenih u ovoj zdravstvenoj ustanovi zaražen, a ima i onih koji su u preventivnoj kućnoj izolaciji.